počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 7. juna 2021. godine. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici zaključak kojim se usvaja pregovaračka pozicija Srbije za međuvladinu konferenciju o pristupanju Srbije Evropskoj uniji za poglavlje 15 energetika. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović kaže da su u prethodnom periodu otklonjene dve glavne prepreke koje su onemogućavale otvaranje pregovaračkog poglavlja koje se odnosi na oblast energetike. Sednica Skupštine Srbije, na čijem je dnevnom redu danas jedna tačka, predlog za promenu Ustava Srbije, počela je izlaganjem premijerke Ane Brnabić. Premijerka Brnabić je poručila da se promene Ustava u oblasti pravosuđa, koje vode u pravcu evropskih integracija, prvenstveno rade zbog građana, kako bi se poboljšao kvalitet života i da se nada uspostavljanju šireg društvenog konsenzusa. Brnabić je kazala da je o predlogu promena Ustava javna rasprava trajala 18 meseci i izrazila nadu da će Skupština, koja je insistirala da se nađe minimalni zajednički imenitelj kako bi se postigao što veći društveni konsenzus kako da se izmeni Ustav u oblasti pravosuđa, postići takav dogovor i da će se tako ući u referendum. Ona je istakla da je Srbija danas pokazala koliko je drugačija zemlja u odnosu na pre, recimo, 10 godina i koliko je postavila visoko standarde u oblasti promene Ustava. Odbor za poljoprivredu Skupštine Srbije podržao je danas mere koje Ministarstva poljoprivrede i trgovine preduzimaju u vezi sa stabilizacijom stanja u stočarstvu. Preporučeno je da se iz budžetske rezerve odvoje sredstva za intervencije u oblasti cena u stočarstvu. A pred poslanicima uskoro će se naći i zakon o regulisanju tržišta poljoprivrednih proizvoda koji je prošle nedelje usvojila vlada. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović kaže za RTS da će svima u lancu od proizvođača do prerađivača biti pronađeno mesto u sistemu na zakonom regulisan način. Branislav Nedimović je gostujući u dnevniku RTS-a rekao da nikad nismo imali zakon o regulisanju tržišta poljoprivrednih proizvoda, već je do sada to bilo regulisano u oblasti celokupne trgovine. Najnoviji podaci u vezi koronavirusa. U Srbiji je u posljednja 24 sata koronavirus potvrđen kod još 162 osobe, a od COVID-19 preminulo je 7 obolelih. Testirana su 8.500 uzoraka. Na respiratoru se nalaze 28 pacijenata. Epidemijska situacija u Srbiji je sve povoljnija, a istovremeno raste broj vakcinisanih građana. Do sada je dato ukupno 4.804.495 doza vakcina protiv koronavirusa. Igor Feldis, sveštenik Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi, juče je na svečanom bogosluženju postavljen za seniora Sremskog seniorata. Rukopoloženje je obavio biskup Jaroslav Javornik, a svečanu liturgiju služio dosadašnji senior Jan Vinković uz sasluženje sveštenika iz svih seniorata u Vojvodini. Bio je ovo misijski dan Sremskog seniorata posvećen stogodišnjici osamostaljenja Slovačke evangeličke crkve u Srbiji, što se dogodilo upravo u Staroj Pazovi 27. juna 1921. godine. Svečanosti su prisustvovali brojni vernici i gosti, predstavnici društveno-političkih i kulturnih institucija, ali i drugih crkava. U 38. kolu Srpske lige grupa Vojvodina, Feniks 1995 izgubio je od Tise rezultatom 2-0. Dunav je pobedio Kozaru sa 4-1. Utakmica između Omladinca i Vršca završena je nerešeno 2-2, baš kao i utakmica između Slobode i Jedinstva koja je završena tim rezultatom. Na tabeli Omladinac se nalazi na 6. mestu, Feniks 1995 na 10. Jedinstvo na 14. a Dunav na 19. mestu. U 34. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac je odigrao nerešeno rezultatom 1-1 sa ekipom Hajduk iz Divoša. Sremac je izgubio od Cementa sa 3-0, Jadran je na svom terenu poražen od ekipe Borca sa 3-2, a utakmica između Radničkog i Crvene zvezde završena je rezultatom 0-0. Na tabeli Podunavac se nalazi na 8. mestu, Radnički na 11., Sremac na 14., a Jadran na 17. mestu. Thank you.
Sutra promenljivo oblačno na severu i zapadu Srbije sa dužim sunčanim intervalima, a u brdsko-planinskim predelima sa lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviša od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.